أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: danas ću da govorim o Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu. Njegovo ime je bilo Muaz, a otac mu se zvao Džabel bin Amr. Hind binti Sahl je bila njegova majka. Pripadao je raba ogranku Džuhejn plemena. Njegova titula ili nadimak je bio Abdurrahman. I također je pripadao ogranku Hazrađ plemena. Prenosi se da je imao dvojicu sinova, Salama i Udej. Benu Salama je potomstvo od Salama i dvije osobe su iz njegovog potomstva preostale, a to su bila Hazreti Muaz i njegov sin Abdurrahman. Njihove kuće su se nalazile u naselju Benu Salama. Hazreti Muaz bin Džabel je bio vrlo svijetle puti, imao je prelijepo lice i bijele zube i prelijepe oči. Od svojih ljudi bio je poznat kao najljepša i osoba koja puno daje, kao darežljiva osoba. Ebu Nuaym prenosi da je Hazreti Muaz bin Džabel bio vrlo suosjećajan i darežljiv više od bilo kojih mladih osoba Ensarija. On je učestvovao na drugoj zakletvi Akba sa 70 Ensarija. Imao je 18 godina kad je primio islam i učestvovao je u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim borbama, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Na Bedru je imao 20 ili 21 godinu. Hazreti Abdullah bin Džed je bio njegov polubrat, imali su istu majku, ali različite očeve. I on je također učestvovao u bitci na Bedru. U Ustul Gaba se spominje da se njegov polubrat zvao Sahel bin Muhammed bin Džed. I Sahel je pripadao Benu Salma i tako su ga također ubrajali u njihovo pleme. Kad su muhadžiri došli u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Abdullaha bin Masuda i Hazreti Muaza bin Džabel. Kad je primio islam Hazreti Muaza mlađim ljudima iz Benu Salma, oni su polomili idole iz njihovog plemena. I već sam spomenuo ovaj događaj kako su oni polomili ove idole dok sam govorio o drugom ashabu. A sada ću to opet da spomenem. Hazreti Amar bin Džemu je stavio idol od drveta u svoju kuću i zvao ga je Menad i ophodio se prema tom idolu sa velikim poštovanjem. Na drugoj toj Bejat Jakba neka omladina iz Benu Selma su također dali bejat, to jeste zakletvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem,
I među ovom omladinom je bio Hazreti Muaz bin Džabel također. I sin od ovog Amr je također dao zakletvu tad i prihvatio islam. I ovo sam govorio u vezi ovoga kad sam govorio o Muaz bin Amr. Prenosi se da je Amr htio da pozove svog oca u islam i on je tako uzimao taj idol od Hazreti Amr koji on stavio u svojoj kući i on bi to bacao bi ga u smeće. I on je također tražio pomoć od neke omladine da mu to pomognu. I Hazreti Muaz bin Džabel je bio jedan od njih koji su mu pomagali to. I tako jednog dana oni su odnijeli toga idola i bacili u smeće i kad je Hazreti Amr ga našao, rekao je da ako nađem ko ovo radi mom idolu, ja ću da tu osobu kao kaznim. Oni su to uradili i opet sljedeći dan i on je uradio isto, vratio ga je u kuću i onda i treći dan i oprao ga je i unio u kuću i stavio je tad mač oko tog idola. I rekao je tako mi Boga ne znam ko ti ovo radi, ali ostavljam mač uz tebe da se možeš zaštititi kogo to radi. Obraćao se idolu. I tako opet sljedeći dan našao je idola u tom istom smeću i još je bio zavezan za mrtvog psa. I on kad je to vratio opet tog idola u kuću, onda je počeo da razmišlja kako onda vjeruje u nešto što ne može ni sebi pomoći i kako onda taj idol da njega zaštiti. I on je to razmišljao tako i ovo je bio neki stvar koja je podstakla njega da zaista razmišlja o postojanju Boga i nešto što poslije on je prihvatio islam. Kad govorimo o njegovoj ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, iz ovoga možemo vidjeti kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Uhuda, čulo se plać i uzvici i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad upitao šta je ovo i oni su rekli to je plać žena Ensarija, one plaču za svojim ubijenim. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zar nema niko da plače za Hamzom. Onda je poslanik se molio za oprost Hazreti Hamze radijallahu anhu. Kad su Hazreti Sad bin Muaz, Hazreti Sad bin Ubada, Muaz bin Džabel i Hazreti Abdullah bin Ravaha radijallahu anhu kad su oni ovo čuli, otišli su u sva naselja u Medini i sakupili su te žene koje su plakale. I rekli su im da niko ne smije tako na taj način da žali šehide Ensarije, dok ne budu na takav način žalile amidžu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer on je rekao da niko u Medini nema ko žali za Hazreti Hamzom radijallahu anhu. Ovo je bila njihova ljubav i predanost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Iako je zabranjeno u islamu to naglas nabrajanje ili za nekom mrtvom osobom i to, ali tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na taj način izrazio tugu za Hazreti Hamzom radijallahu anhu. U svakom slučaju ovo nabrajanje ili kukanje je zabranjeno u islamu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to zabranio. Kada su pobjedili Meku, osvojili Meku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u dolinu Hunein koja se nalazi istočno prema Tajfu od Mekke. Poslanik je ostavio Muaza bin Džabela u Mekki tako da on može da podučava ljude u Mekki o islamu i časnom Kur'anu. Hazreti Muaz bin Džabel je učestvovao u bitci Tabuk. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao u vezi Kab bin Malik koji je tada ostao u Medini čovjek iz Benu Selma je ružno govorio o Kabu. Ali tada je Hazret Muaz bin Džabel korigovao ovog čovjeka na način koji je on govorio o Kab bin Maliku i rekao je: o Allahu poslaniče, mi jedino vidimo dobro u njemu i ne vidimo ništa loše. I ovako je bio njihov moral da oni ne bi govorili ružne stvari o osobi ako nije prisutna.
Katada prenosi da je čuo Hazreti Enesa radijallahu anhu da kaže: u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem 4 osobe su sakupile Kur'an i oni su svi bili ensarije, a oni su Hazreti Muaz bin Džabel, Hazreti Ubej bin Kab, Hazreti Zaid bin Sabit i Hazreti Abu Zaid radijallahu anhu. A Hazreti Zaid je bio amidža od Hazreti Enesa radijallahu anhu. Hazreti Abdullah bin Omer radijallahu anhu prenosi da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: učite Kur'an od 4, oni su Ibn Masud, Salim, da onaj oslobođeni rob Ebu Huzeifa, Ubej bin Kab i od Muaz bin Džabela radijallahu anhu. Ovaj hadis je iz Buharija. Ovo je već spomenuto, ali Hazreti Muslimad radijallahu anhu u vezi Hazreti Kaba radijallahu anhu da je rekao je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio grupu učitelja koji su podučavali časni Kur'an. Oni su zapamtili cijeli Kur'an od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda su to podučavali drugim ljudima. Ovo su bili 4 izražajni i ashaba časnog poslanika. I onda oni su podučili mnoge ashabe koji su poslije podučavali druge ljude. 4 ovih velikih učenjaka su bili Abdullah bin Masud, Salim, oslobođeni rob Ebu Huzeifa, Muaz bin Džabel i Ubej bin Kab radijallahu anhu. Prva dvojica su muhadžira, druga dvojica ensarije. Abdullah bin Masud je bio obični radnik, Salim je bio oslobođeni rob, Muaz bin Džabel i Ubej bin Kab su bili poglavice u Medini. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio ove učenjake iz svih sfera, znači u kojima se ljudi nalaze ili stepena u društvu. Prenosi se da kada je jednom Abdullah bin Masud učio Kur'an, on je izgovorio jednu riječ drugačije. Hazreti Omer radijallahu anhu ga je zaustavio i rekao da to treba da se izgovara na drugi način. Hazreti Abdullah bin Masud je rekao da me poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio da izgovaram na ovakav način. I Hazreti Omer radijallahu anhu ga je odveo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je da on ne izgovara kako treba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Abdullah bin Masud, počni učiti. Kada je on proučio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da on to izgovara tačno. Onda je Omer radijallahu anhu rekao: o Allahu poslaniče, meni si rekao da to izgovorim drugačije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, i tvoj način je tačan. I ovo nam pokazuje, osim ove 4 ashaba koje smo naveli ranije, koji su direktno učili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su također bili drugi ashabi koji su učili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je Hazreti Omer radijallahu anhu. Jer kada je Omer radijallahu anhu rekao da o Allah poslaniče, meni kao rekao si da ovako to izgovaram, to nam pokazuje da je i on također učio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem direktno. Hazreti Anas bin Malik prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: iz mog umeta najmilostiviji je Ebu Bekr, osoba koja je najstrožija da se drži šerijata je Hazreti Omer, a najskromniji od njih je Hazreti Osman, a najbolji u donošenju odluka je Hazreti Ali bin Ebu Talib radijallahu anhu svima. Više znanje u vezi Kur'ana ima Ubej bin Kab, a Muaz bin Džabel je ima najveće znanje u vezi halal i haram. A Zaid bin Sabit on najbolje zna
u vezi stvari koje su farz. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: svaki umet ima kao čuvara, a u moj umet, za moj umet čuvar je Ebu Ubejda bin Đerah. I ovo sam također na sličan način hadis spomenuo. Hazreti Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kako je odličan čovjek Ebu Bekr, kako je odličan čovjek Omer, kako je odličan čovjek Ebu Ubejda bin Đerah, kako je odličan čovjek Usejd bin Hudejr, kako odličan čovjek je Sabit bin Kejs. Također je to rekao za Muaz bin Džabel i za Muaz bin Amr al-Džemu. Ovo je hadis Musnad Ahmad bin Hanbal. Hazreti Muaz bin Džabel prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo njegovu ruku i rekao: o Muaz, tako mi Allaha, volim te. Ja sam odgovorio: neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe i ja tebe volim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: o Muaz, savjetujem te da nikada ne zaboraviš da proučiš sljedeće: Allahume inni al zikrike ve šukrike ve husni ibadetike, to jeste: o Allahu, pomozi mi da te se sjećam, da ti budem zadovoljan i da te obožavam na odličan način. Hazreti Muaz bin Džabel prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: da li da ti kažem u vezi jednih vrata u džennetu? On kaže: rekao sam naravno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: uči la havla la kuvvete illa billah, nema moći ni snage osim od Allaha. Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu prenosi da je jednom upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: koja je najodličnija, najbolja kao način vjerovanja? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: najbolje vjerovanje je da voliš Allaha i da mrziš jedino radi Allaha i da uvijek se sjeća, da tvoj jezik uvijek sjeća se Allaha. Hazreti Muaz radijallahu anhu je tad upitao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, šta još? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: voli za druge što voliš sebi, želi drugima ono što želiš sebi, to je podmoranje. I također moraš da što ne želiš sebi, da ne želiš njima. Hazreti Džabir bin Abdillah prenosi da je Hazreti Muaz bin Džabel pišao i molio se sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i dolazio bi u svoje pleme i onda bi predvodio namaz kod njih. Znači prvo je išao u poslanikovu džamiju i klanjao bi namaz i onda bi se vraćao i predvodio namaz za svoje ljude. I ovo je hadis iz Buharija. Jedno večer posle jacije vratio se u svoje pleme i onda je počeo da klanja, predvodi namaz s njima i počeo je da uči suru El-Bekaru. Onda jedna osoba u tom džamatu je se odvojio, predao je selam i onda je počeo da klanja sam za sebe namaz. Kad su ovo vidjeli neki ljudi, pozvali su ga i rekli: da li si ti postao licemjer i odvojio se od džamata? On je rekao: ne, tako mi Boga, ja nisam licemjer i zaista ću otići kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i reći ću mu šta sam ja uradio. Da sam licemjer, ja bi se sakrio i klanjao svoj namaz, ali ću zaista da informišem poslanika sallallahu alejhi ve sellem o svemu ovom. I onda je ovaj čovjek otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahu poslaniče, mi prevozimo vodu iz jednog mjesta na drugo na našim kamilama, tako da ljudi imaju vodu u svojim kućama i mi radimo to cijeli dan. Hazreti Muaz radijallahu anhu je klanjao namaz sa tobom i onda je došao kod nas i počeo je da uči suru El-Bekara. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo prema Hazreti Muazu i rekao je: o Muaze, da li ti želiš da staviš ljude na iskušenje? Zašto radiš poteškoće za ljude?
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda ga je posavjetovao šta treba da uči i to je ponovio ponovo. Prema hadisu koji prenosi Džabir, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: uči suru Šems, suru Duha, sura Lejl, sura Al-Ala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo ove 4 sure kao primjer i ovaj hadis se nalazi u Sahih Muslim. Hazreti Halifatul Mesih II u vezi ovog piše: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao običaj da uči suru Al-Ala, suru Al-Gašija, suru Al-Fajr i druge sure na farz namazima koje su tako prilične dužine kao ove. Nisai prenosi od Hazreti Džabira radijallahu anhu da je jednom Hazreti Muaz bin Džabel predvodio namaz. Hazreti Muaz je produžio ovaj namaz i prema nekim hadisma kaže se da je učio suru Al-Imran ili sura An-Nisa. Kada je se ovaj namaz odužio, ta osoba je zaustavio namaz i znači predao selam i pomakao se u stranu i klanjao sam za sebe. I kada je završio namaz, on je otišao. Kad se namaz završio, neko je informisao Hazreti Muaza šta je ovaj čovjek uradio. Hazret Muaz radijallahu anhu je rekao možda je on licemjer i prenio je ovo sve poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud kaže da je Hazreti Muaz radijallahu anhu otišao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je rekao o Allahu poslaniče, osoba je došla na namaz, ali kada je se namaz produžio ili odužio, on je rekao mu je sve šta se desilo i da je onda otišao. I kad je ta osoba to što je uradio saznao da je Hazreti Muaz otišao kod poslanika i rekao, i on je također došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: o Allahov poslaniče, ja sam došao da klanjam namaz u džematu, ali on je produžio namaz i mi radimo cijeli dan i naša kamela je također bila gladna. I ja sam zbog toga prekinuo da klanjam u džamatu i završio sam svoj namaz i onda sam otišao sa svojom kamelom da je nahranim. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, on je bio nezadovoljan sa Hazreti Muazom i rekao je: o Muaz, zašto ti stavljaš ljude na ovakva iskušenja, zašto ne učiš suru Al-Ala, suru Šem, suru Duha ili suru Al-Lejl, zašto ne učiš ove sure, zašto si izabrao da učiš dugačke. I tako možemo da vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naveo ove sure zbog njihove dužine. Naravno, sada osoba može da uči i u nekim specijalnim znači situacijama i dugačke sure, ili ako su bolesni ili i kraće sure, ali ovakve ili slične sure ovima u dužini su sure koje imam treba da uči na namazima kada on glasno uči pred džamatom. Ali također trebamo da zapamtimo da nisu samo ove sure koje trebaju da se uče. Ovo je sasvim ona generalna uputa da ne učimo predugačke sure, ali nije ograničeno na ove 4. I znači osoba može da uči šta oni žele. Neke osobe samo znaju neke kraće sure i ako nema niko da predvodi ko zna ove veće duže sure, znači ta osoba može da predvodi namazi sa ovim kratkim. Ali kako god, generalno pravilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da na farzovima u džematu se ne uče dugačke sure, da se uče kao ove spomenute, zbog toga što neki ljudi su stari u džematu, neki su bolesni, neki su preumorni i da ne bi jednostavno dolazilo do te mjere da je to neko kao postaje iskušenje za njih. Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu prenosi
Jahao sam iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ništa nije bilo između nas osim to sedlo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Muaz, na što sam ja rekao: prisutan sam, o Allahov poslaniče, i spreman da te služim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je putovao neku distancu i on je opet pozvao: o Muaz bin Džabel. Ja sam rekao: prisutan sam, Allahov poslaniče, i u tvojoj sam službi. Opet posle nekog vremena poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Muaz bin Džabel. Ja sam odgovorio: prisutan sam, Allahov poslaniče, i spreman za tvoju službu. Na što je on onda, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li znaš kakvo pravo Allah ima na svojim slugama? Ja sam rekao: Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Allah znaju najbolje. U stvari rekao sam: Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem znaju najbolje. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista Allahovo pravo nad njegovim slugama je da oni njega obožavaju i da mu ne pripisuju partnera ili smatraju išta ravni njemu. Onda smo putovali neko kratko vrijeme i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Muaz bin Džabel. Ja sam rekao: prisutan sam, Allahov poslaniče, i spreman da te služim. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: da li znaš kakva prava sluge imaju kao nad Allahom? Prvo, ljudi moraju da ispune dužnosti prema uzvišenom Allahu. I onda kad oni ovo ispune, onda oni imaju prava na Allahom dželešanuhu. I onda je Muaz bin Džabel radijallahu anhu rekao: Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da Allah neće da ih kazni. Znači kad ljudi su poslušni uzvišenom Allahu i pobožni njemu, onda oni imaju to pravo da Allah dželešanuhu ih neće kazniti. Ovaj hadis je iz Muslima. Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu prenosi: putovao sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dok smo još putovali, pitao sam ga: Allahov poslaniče, reci mi djelo koje će me odvesti u džennet i koje će me da drži dalje od džehennema. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ti si me upitao o velikom dijelu i to se može postići kome Allah dozvoli i učini to lahkim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: obožavaj Allaha i ne pripisuj mu druga. Klanjaj namaze, daj zekat, posti mjesec Ramazan i odi na hadž. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda dodao: da li želiš da ti kažem o vratima koja donose dobro? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda objasnio: reći ću ti o tim vratima koja donose dobrotu. Post je štit, a sadaka da pere loša djela. Isto kao kad voda ugasi vatru. I oni koji klanjaju u sred noći, to jeste oni koji klanjaju tahadžud molitvu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda proučio sljedeći ajet. Prijevod glasi: njihovi bokovi se odvajaju od postelja, oni pozivaju gospodara svoga u strahu i nadi i troše od onoga što smo im mi dali. A nijedna duša ne zna kakva joj je radost od očiju skrivena kao nagrada za ono što je radila. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: zar ne želiš da ti kažem najbolje djelo? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to jeste da učestvuješ u džihadu. A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da zar ti ne trebam reći temelj svega ovoga? To jeste fundamentalno na stvar na čemu se sve zasniva. Rekao sam: da, o Allahov poslaniče. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo za svoj jezik i rekao da treba ga čuvati ili kao kontrolisati.
Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu kaže: rekao sam o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, da li ćemo mi biti odgovorni da li ćemo mi biti odgovorni za ono što mi kažemo s njim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka te Allah blagoslovi, o Muaze. Ne postoji ništa više što osobe baci u džehennem kao u smislu šta izgovore svojim jezikom. Znači izgovarajući neke riječi koje vode do svađe i do raznog zla. To jeste da li su nečije riječi prouzrokuju zlo ili govore zlo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to će ih odvesti u džehennem. I onda moramo uvijek da budemo svjesni šta govorimo i da koristimo svoj jezik da radimo dobra djela. Hazreti Kab bin Malik prenosi da Hazreti Muaz bin Džabel radijallahu anhu je izgovarao fetve u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također u vremenu hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu u Medini. U hadisu je zabilježeno da u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem trojica ensarija i trojica muhadžira su oni su iznosili fetve, to jeste taj šerijatski značenje ili pravila u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to su bili Hazreti Omer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ubej bin Kab, Hazreti Muaz bin Džabel i Hazreti Zeid bin Sabit radijallahu anhu. Abdurrahman bin Kasim prenosi od svog oca: kad bi god Ebu Bekr bila potrebna pomoć u odlučivanju nečega, on bi pozvao sa strane muhadžira i ensarija ljude koji su bili vrlo obrazovani u šerijetu. I ovo su bili Hazreti Omer, Osman, Ali radijallahu anhu, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Muaz bin Džabel, Hazreti Ubej bin Kab i Hazreti Zeid bin Sabit. Svi od njih su iznosili ove fetve u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu, hilafeta njegovog. I drugim riječima to je bio taj odbor šerijatskih tih fetvi i pravila. I ovo im je bilo dato zbog toga što su oni stekli to znanje u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu, Hazreti Muaz se odselio u Siriju. Na ovo je Hazreti Omer rekao da kada je Hazreti Muaz odselio, ostavilo je neku veliku prazninu u Medini. I također u tom smislu tih šerijatskih pravila i donošenja toga bilo im je vrlo neobično. Hazreti Omer je pitao Hazreti Ebu Bekra da ga zaustavi, da on ne ode, jer su ga ljudi puno trebali. Kako god Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je to odbio i rekao je da on ne može da zaustavi nekoga ko je odlučio da ide u džihad i da postane šehid. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda rekao: tako mi Boga, osoba može postići šehidstvo dok leži u svom krevetu. Sur bin Yazid prenosi da kada je Hazreti Muaz bin Džabel kad bi klanjao tahadžud, svoj noćni namaz, učio bi sljedeću dovu: Allahu moj, moje su oči pospane dok zvijezde sjaje, ti si vječno živi, samostalni i sve održavajući. Allah moj, žudnja da postignem džennet je nedostaje u meni i ja sam nemoćan i nemam snage da izbjegnem džehennem. Allahu moj, pomozi mi da budem od onih koji su upućeni i sačuvaj ovu molitvu i da ona bude odgovorena na sudnjem danu meni.
zaista ti ne ideš protiv svog obećanja. Drugim riječima, ovo je bio stepen njegove bogobojaznosti. Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Muaz bin Džebel dok je sjedio na sedlu iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Muaz bin Džebel. Hazreti Muaz je rekao: Allahu poslaniče, ja sam ovdje spreman da te služim. I poslanik je ovo uradio 3 puta i Hazreti Muaz je isto također odgovorio svaki put isto. Poslije 3. puta poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod sa iskrenošću posvjedoči da nema niko vrijedan obožavanju osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, Allah će ga zasigurno sačuvati od džehennemske vatre. Onda je Hazreti Muaz rekao: o Allahov poslaniče, zar ja ovo ne trebam reći drugima? Ovo će biti izvor njihove sreće za njih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda će se oni samo osvrnuti na ovu jednu stvar, a ostavit će sva ostala dobra djela. I onda je rekao: ne govori ovo drugima. Hazreti Muaz je ovo rekao kada je on umirao i to je tad uradio samo da ne bi počinio grešku da ne prenese riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on je ovo prenio samo ovim učenjacima na samrti svojoj, a nije to radio još dok je bio zdravi. U komentaru Buharija stoji, komentator kaže da ovo se samo kaže nekim intelektualcima i to neće kao njima naškoditi, dok nekim ljudima koji ne razmišljaju dobro ovo bi moglo da nanese štetu. Nije dovoljno samo reći da nema nikog ravnom obožavanju osim Allaha i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik i onda misliti da to je to i da ne trebate raditi nikakva druga dobra djela. Ovo je realnost muslimana na današnjici koji su samo muslimani po njihovom imenu, uče kelme, šehadet, ali ne rade druga dobra djela. Šah Sahib, koji je komentator, piše ovaj hadis objašnjava da postoji kontekst neki u vezi ovoga. Kaže još jedan hadis koji prenosi Ibn Masud u Buhariju koji slijedi, to jest prijevod toga je da prema uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem moramo da razgovaramo s ljudima prema njihovim intelektualnim sposobnostima i prema njihovom shvatanju, jer neki statementi mogu da odvedu ljude da urade fitnu. Šah Sahib daje još dalje detalje, ali zato što su one povezane sa drugim hadisima, neću ih spomenuti zato što su puno detaljni. On dalje objašnjava da samo verbalno, znači riječima govorenje nema veliko značenje i kao neki učenjaci stoje i održavaju hudbe i govore ko klanja namaz iza njih, da je to u smislu kao dovoljno, ali vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da u kasnim vremenima to jednostavno vjera neće biti ni na njihovim jezicima ni u srcima i da će vjera da se odstrani od njih. I on je onda znači objasnio kelimu u ovom kontekstu kad se uzima, da je naglasio da osoba koja znači do svoje smrti se odstrani od da pripisuje druga, to jest da radi širk, će da uđe u džennet. Šah Sahib dalje piše
da mudrost iza toga da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavljao ime Hazreti Muaza i onda bi šutao kad bi se on odazvao njemu, je da bi on postigao njegovu potpunu pažnju i da on sluša riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je ovo rekao kad je on imao potpunu njegovu pažnju i kad je bio željan da on sluša poslanikove riječi sallallahu alejhi ve sellem. Šah sahib dalje govori, ovo je bilo da on u potpunosti shvati i razumi šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da kaže i da to ostane i da ostavi na njemu dubok uticaj. I tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 3 puta ponavljao njegovo ime da bi postigao potpunu njegovu pažnju. A Hazreti Muaz je u potpunosti cijenio šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. I nije ovo rekao nikome, već na kraju njegovog života. I jedino je to rekao zato što se bojao da će biti odgovoran uzvišenom Allahu ako ne kaže to bar učenjacima tog vremena. Na današnjici muslimani govore da su vjernici i uče kelemu i vjeruju da su slobodni od širka, ali njihova srca su puna širka i oni se okreću materializmu, ali njihovo stanje je totalno drugačije. A u vezi hadisa koji kaže da će uzvišeni Allah sačuvati one koji izgovore kelmu od džehennemske vatre, ovo nam dokazuje da nagrada za to je definitivno od Allaha dželešanuhu i nije to na ljudima da daju fetve u vezi ovoga, da li je neko musliman ili nije. I ovo govoriti ovakve ove fetve je totalno protiv učenja Kur'ana. Sad ovim dana u toku Rabijul Evela vrlo je ta praksa gdje se kao slavi rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali sva poenta toga jeste da se usvoji učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegova praksa. Ne može osoba samo da prema svom mišljenju se smatra muslimanom i kad neko prouči kelmu, to je znači do Allaha dželešanuhu da odluči da li je ta osoba musliman ili ne. I ovo je nešto što će donijeti sreću poslaniku sallallahu alejhi ve sellem za njegov umet. I uz učenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi moramo iskazati zahvalnost uzvišenom Allahu koji nije kao zapostavio religiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Činjenica je da prema predskazanju i obećanju Allaha dželešanuhu on je poslao obećanog Mesija alejhi selama koji nas je podučio istinitoj suštini i svrhi kelime i također svih Allahovih zakona i šerijata i da zaista postanemo oni koji su zaštićeni od džehennemske vatre. Da uzvišeni Allah podari i onima koji su odbili obećanog Mesija alejhi selama i uputi ih i da nam Allah omogući da istinski mi shvatimo učenje Islama i istinski duh kelime prema Islamu. Hazreti Muaz bin Džebel radijallahu anhu prenosi u godini kada se desila Tabuk borba i mi smo otišli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i poslanik je tad sastavljao podne i kindiju namaz i također akšam i jaciju. Jedan dan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo kasnije klanjao podne i kindiju i vratio se u svoju kuću pa je opet došao i klanjao je akšam i jaciju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da sutra ćemo doći u dolinu Tabuka. Hazur kaže da ovo razjasnimo
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao ova 4 namaza odmah zajedno. Radije on je sastavio podne i kindiju i klanjao ih je do određenog vremena dokle ikindija, kad ikindija namaz ističe i slično. Klanjao je akšam i jaciju u vrijeme akšam namaza. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sutra kad sunce potpuno izađe doći ćete do izvora Tabuk. To je bilo kao otprilike vrijeme, ali da će doći u toku dana. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod od vas stigne tu ne smije da dira vodu ni da pije dok ja ne dođem. Prenosilac govori: kada smo stigli, 2 osobe su već bile tu i tu je tekla voda, ali tako malo kao 2 šnjure za cipelu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ovu dvojicu da li su dirali vodu. Oni su rekli da i također su se napili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je kritikovao zašto su oni to uradili i onda su nasuli vode u posudu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprao svoje ruke i lice tom vodom i onda je uzeo tu vodu i vratio je na taj izvor. Drugim riječima, prao je iznad tog izvora i tako voda se i vraćala u taj izvor. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to uradio, voda je počela da buja i svi su počeli da piju, imali su dovoljno vode i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako budeš živio dugo, vidjet ćeš ovo mjesto da se napuni sa velikim bašćama. Prema nekim hadisima govori se da se to desilo kad je poslanik tek došao na Tabuk, a prema nekim drugim se prenosi da je se to desilo kada su se vraćali. Slično Imam Malik je ovo spomenuo u svojoj knjizi Muta. Dok je objašnjavao ovaj hadis, Muhammed ibn Baki, da Ebu Walid Vađi prenosi da je ovo bilo predskazanje koje je već ispunjeno i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem specifično spomenuo Hazreti Muaza bin Džabala radijallahu anhu, jer se on preselio u Siriju i on je preminuo tu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio preko predskazanja, bilo mu je objavljeno da Hazreti Muaz će vidjeti ovo mjesto i da će ovo mjesto postati puno drveća i bašči. Alama ibn Abdul Bar prenosi da Ibn Vasa govori da je posjetio to mjesto oko tog izvora i to je bilo toliko zelenilo okolo da vjerovatno će ostati do kraja svijeta, kao što je zaista poslanik tačno kao što je predskazao. I posle hiljadama godina taj izvor je i dalje bio i dan danas i u toj mjestu i dalje ima toliko blagoslovljene te vode radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I radi ove vode razna je zelenilo i bašće su se napravile koje se samo povećavaju. Ostatak u vezi Hazreti Muaz bin Džabal života detalji ću da spomenem na sljedećoj hudbi. Ako Bog da, sada ću da klanjam neke dženaze u odsustvu poslije džume i spomenut ću neke detalje u vezi umrlih. Prvi je od Molvi Ferzan Saheb. On je bio misionar. U septembru se razbolio od tajfoid i upale pluća. Otišao je u bolnicu i tu je preminuo prema Božjoj volji. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio musi i iza sebe ostavlja suprugu Sukina Begam Zaheba, kćerku Ferihu i sina. Uvijek je bio na prvi u džematskom poslu i brinuo se o svim misionarima i koji god bio pod njegovom upraviteljstvom.
vrlo pobožan, dobronamjeran, iskren. 1980. se upisao u džamiju Ahmedija Kadijan, završio je džamiju 1988. i onda je počeo da izvršava svoj posao. Služio je 32 godine sa velikim naporima i sa iskrenošću i sa onim pravim žarom osobe koja je dala svoj život u službu Islama. U ovom vremenu pomogao je mnogima da prihvate Ahmedijat i uspostavio je mnoge džemate. Njegova supruga kaže, Molvi Saheb, da je on bio prvo poslan u Hirijanu gdje tu nije bilo džemat još uspostavljen, niti jedan Ahmedi. Išao je na razna mjesta, radio je tablik i onda je uspostavio centar. I dok je to radio, došao je u Harijanu kao neko selo i dao im je poruku Ahmedijata, taj neki lokalni čovjek, da njegova krava ne može da daje mlijeko. Iako je kao tvoja zajednica istinita, onda da on treba da puhne na nešto i da njemu to, da njegova krava to popije i kao da počne da daje mlijeko. I ovaj lokalni čovjek je rekao, ako je on istinit i ako ovo bude znači uslišana ta njegova dova, da će njegova cijela porodica da primi Ahmedijat. Molvi Saheb je rekao da je proučio Fatihu, salavate na poslanika, još neke dove i puhnuo je na to i dao je tom čovjeku kao vodu. Taj čovjek je uzeo tu vodu i otišao. Molvi Saheb je rekao da je proveo cijelu noć pod nekim drvetom u tom selu. Molio se cijelu noć uzvišenom Allahu da pokaže istinitost obećanog Mesije i ove zajednice. On kaže da je u zoru vidio nekoga kako mu ide prema njemu. I taj čovjek je nosio kantu i kad je pogledao u tu kantu, u toj kanti je bilo mlijeko i on mu je rekao da moja porodica je puno sretna i vidimo da je ovo istinita zajednica i oni su se pridružili Ahmedijatu. Njegov sin Rehan kaže da je on bio vrlo pobožan, mehkog srca, prema svima se obhodio sa punom ljubavlju, živio je svoj život samo da bi dobio Allahovo zadovoljstvo i da služi zajednicu. Prihvatio je svaku uputu halife i nama je također govorio da radimo isto. On kaže i posle svoje dužnosti pomagao je mojoj majci i također svoje namaze je uvijek držao na visokom kao stepenu i pomagao je to i nama i uvijek nam je govorio da idemo pravim putem. Svi koji misionari, mualimi koji su radili s njim su rekli, napisali su mi da je on bio za primjer, da ga nikada nisu vidjeli da je ljut. Druga dženaza je Abdullah Munsiku Sahib, lokalni misionar u Maleziji. 7. oktobra se on izsvijestio i odveden je u bolnicu, ali ga nisu mogli oživjeti. Preminuo je tu noć, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Imao je 68 godina, bio je on također musi, iza sebe ostavlja suprugu i 8 djece. On je bio punac dvojice misionara u Maleziji. On je rođen u Filipinima i poslije fakulteta pridružio se nekoj muslimanskoj zajednici, organizaciji nekoj koja se borila protiv vlade i koji su se borili da uspostave islamsko kao neko vladanje u Filipinima. 1973. godine njegovi su roditelji preselili iz Filipina u Maleziju i tu su se nastanili u Sandaku Samba. U svakom slučaju Allah mu je podario čisto srce i on je sanjao obećanog Mesiju mnogo puta i drugog i trećeg halifu. 1973. je prisustvovao dželsi tu. On je jednostavno doživio tu dželsu kao vrlo inspirativnu vjerski program i tu je prihvatio Ahmedijat. U tom mjestu gdje je živio nisu imali misionara, on je bio vrlo znatiželjan i želio je da sazna i da nauči što više i učio je iz literature džamata i onda je drugima govorio.
On je znači od svojih prijatelja, porodice svima govorio o Ahmedijatu i mnogi ljudi su prihvatili Ahmedijat. I on radi ovoga svog tolikog predanja vjeri bio je postavljen kao misionar i također je služio i u Filipinima kao misionar. I on je tu uradio veliki servis džamatu i također je vodio debate sa kršćanima i mnogi su, kao što sam rekao, prihvatili islam. On nije mogao da govori urdu, ali je imao veliku želju da nauči. Naučio je mnoge kao ilahije na urdu ili neke paragrafe. Bio je vrlo gostoprimljiv i pogotovo ljudi koji dođu na džumu obhodio se na najgostoprimljiviji način. Bio je vrlo disciplinovan i to je prenosio na druge. Iako je imao težak period u zadnjim godinama, nije mogao dobro da hoda, ali to nikada nije zaustavilo njegovu službu. Abdul Wahid Sahib je treća dženaza. On je muallim iz Kadijana. 12. septembra je preminuo u 55. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je potiče iz kršćanske porodice i njegov stariji brat je bio prvi koji se pridružio Ahmedijatu. Onda je njegova cijela porodica prihvatila Ahmedijat i poslije prihvaćanja on je od 3 godine pohađao u džamiji. I kad je završio taj program, onda je išao u razne regione i širio poruku islama. U mnogim lokacijama Kadijana bio je za tarbijat i talim, to jeste religijsko znanje i moralni trening. Bio je vrlo poslušan, imao je veliku želju za služenje u džematu. Bio je vrlo spretan u tabliku, jeste propagiranju vjere. I s njegovim upornošću 3 kršćanske porodice su prihvatile Ahmedijat i 3 ne Ahmedi muslimanske porodice. I 2 osobe iz ovih porodica su također musi. Ne samo da su oni prihvatili Ahmedijat, ali su i znači na velikom stepenu su uznapredovali. Iza sebe ostavlja suprugu, sina i 2 kćerke. I njegov sin je završio ove godine džamija Ahmedija i misionarije. Da uzvišeni Allah svima njima podari oprost i uzdigne njihov status i podari milost i da uzvišeni Allah podari njihovim lozama i njihovom potomstvu da nastave da rade dobra djela. I da uzvišeni Allah sve njihove želje u vezi njihove djece ispuni i da im pomogne da budu istinski pomagači hilafeta. Pogotovo ova djeca koja su dala svoj život za službu džamata. Neka im Allah podari njegovu milost i oprost i kao što sam spomenuo ranije, klanjat ću posle džume njihove dženaze u odsustvu. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر